Imam pitanje principijelne prirode. Zar je moguće raspravljati o izvještaju jedne vlade, a da nemate nikog iz tog vijeća ministara? Ja očekujem sada da kolegi donese odluku da ovu tačku dnevnog reda skinemo sa današnjeg dnevnog reda ili da prolongiramo i da pozovemo vijeće ministara da nam da uvodno obrazloženje. Možda ovo što ja želim reći i ostale kolege ne stoji, možda oni imaju neke druge argumente. Pitanje sada za sva tri člana kolegija, slažete li se da ovu tačku dnevnog reda danas skinemo, odnosno prolongiramo dok ne dođe neko iz vijeća ministara? Konkretno pitanje. Tim prije, jer na takav način, osim bahatog odnosa prema javnosti i ovom domu, degradira se parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Nije tako daleko bilo kada smo imali ovakve rasprave i u Domu naroda i u predstavničkom domu sjedi bukvalno svaki ministar i predsjedavajući vijeća ministara. A ovdje sada najgori rezultati i nema nikoga. Moje pitanje, dakle, imamo li konsenzus svi zajedno da ovu raspravu ostavimo za narednu sjednicu? Ima li odgovora od strane kolegija? Šutnja je jedini odgovor. Vijeće ministara koji ima najmanji broj sjednica otkako postoji, najmanji broj predloženih zakona, pa čini mi se da se ja nisam javio za diskusiju, ne bi bilo ni rasprave o tome. Da li zaista mislite da je to normalna atmosfera ovdje? Najmanji broj predloženih strategija. Ništa nije urađeno ili gotovo ništa na ispunjavanju onih 14 kriterija. A riječ je o izvještaju vijeća ministara za 2020. godinu. Pandemija, COVID-a, migrantska kriza. Zar ne bi trebao predsjedavajući i ministri da sada odgovaraju ovdje na pitanja šta su preduzeli u tim kritičnim momentima? Apsolutno ništa. I svi to znaju. I zaista ako mislite da je odgovor na sve to šutnja, svaka vam čast.